Informisanje. Savjetovanje. Posredovanje. Obuka. Osposobljavanje. Samozapošljavanje. Putokaz. Do posla za vas. Dobroveče. Moje ime je Danijela Lasica. Vi gledate Putokaz, emisiju koju Zavod za zapošljavanje realizuje u saradnji sa Televizijom Vijesti. U večerašnjem izdanju Putokaza govorimo o reformama sistema utvrđivanja invaliditeta. Poznato je da danas osoba koja želi da ostvari prava na osnovu invalidnosti mora proći više različitih procesa vještačenja. Nakon planiranih reformi, osobe sa invaliditetom ostvarivaće prava na sve vrste materijalnih davanja i usluga na pravedniji, ravnopravniji i jednostavniji način. I večeras govorimo o programu o samozapošljavanju. Donosimo informacije o broju zainteresovanih osoba da pokrenu svoj biznis u trećem pozivu zavoda, kao i jednu uspješnu priču iz ranijeg perioda. U Crnoj Gori će biti uspostavljen novi sistem utvrđivanja invalidnosti koji podrazumijeva uspostavljanje jedinstvenog tijela Zavoda za utvrđivanje invaliditeta kao i jedinstvenu metodologiju utvrđivanja invalidnosti koja će zamijeniti postojeći prevaziđeni dominantno medicinski model. Na ovaj način osobe sa invaliditetom svoja prava ostvarivaće na pravedniji i jednostavniji način, poručeno je nedavno održanoj konferenciji gdje je predstavljen projekat Reforma sistema utvrđivanja invaliditeta. Sva prava na osnovu invaliditeta za više od 50.000 građana i njihovih porodica direktno zavise od modela sistema utvrđivanja invalidnosti. Reformom ovog sistema, koja obuhvata 6 resora – socijalnu zaštitu, zapošljavanje, penzijsko-invalidsku i boračku zaštitu, obrazovanje i zdravstvo, između ostalog predviđeno je ukidanje oko 30 postojećih komisija i osnivanje jedinstvenog tijela za vještačenje invalidnosti na osnovu nove i jedinstvene nacionalne metodologije za sve resore. Zavod za zapošljavanje Crne Gore naredne 3 godine biće partner u realizaciji projekta Reforma sistema utvrđivanja invaliditeta Prepoznaj moje mogućnosti i pružit će punu podršku usvajanju nove metodologije za utvrđivanje invaliditeta. Na konferenciji na kojoj je predstavljen projekat, ciljevi i planirane aktivnosti učestvovali su i VD direktora Zavoda za zapošljavanje Goran Folić i pomoćnica direktora u sektoru za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje lica sa invaliditetom Zagorka Pavićević. Pavićević podsjeća da je trenutno na snazi Zakon o rehabilitaciji i profesionalnom zapošljavanju lica sa invaliditetom i niz podzakonskih pravilnika na osnovu kojih se obrađuje ova oblast. Kroz ovaj zakon i pravilnike predviđene su posticajne mjere za poslodavce koji zapošljavaju osobe sa invaliditetom, znači poslodavac ostvaruje pravo na subvenciju zarade, može ostvariti pravo na besplatna sredstva za opremu radnog mjesta i može za asistenta pomagača kao i za kredit pod povoljnim uslovima. Ali da bi bilo šta od toga krenulo, lice sa invaliditetom mora imati rješenje o procjeni invaliditeta. To rješenje je do sad donosio Zavod za zapošljavanje, odnosno komisija je davala predlog koja je radila u okviru svih biroa rada komisija i tek na osnovu tog rješenja lice može ostvariti oba prava. E sad se situacija mijenja. Poznato je da danas osoba koja želi da ostvari prava na osnovu invalidnosti može proći 4 i više različitih procesa vještačenja. Sve to je dovelo do niza nejasnoće, između ostalog i situacije da dvije osobe za istu vrstu invalidnosti, zavisno od tijela koje ih vještači, mogu imati različite procente oštećenja, a samim tim i obim prava, što je u suprotnosti sa UN konvencijom. Do sad, da bi ostvarila prava i po osnovu rada, bilo koja osoba sa invaliditetom mora se donijeti rješenje o procjeni invaliditeta. Za dobijanje tog rješenja osoba se sama obraća područnoj jedinici u svom gradu i čeka poziv pred komisijom u kojoj su uglavnom ljekari različitih specijalnosti i ta komisija na osnovu nalaza koji
koje podnosi osoba sa invaliditetom, koji nisu stari od 6 mjeseci, donosi rješenje o procjeni invaliditeta. Kad osoba sa invaliditetom dobije ovo rješenje, ako ima poslodavca, uglavnom se zaključuje ugovor o radu, a može biti da je to i zaposlena osoba, pa je kasnije došlo nastupanja, do dolaska do stanja invaliditeta. Kad se sve ovo uradi, podnosi se zahtjev Zavodu za zapošljavanje, odnosno Fondu za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje lica sa invaliditetom za ostvarivanje prava na subvenciju zarade. Isto tako, osoba se upućuje u mjere profesionalne rehabilitacije, gdje se utvrđuje prvo preostala radna sposobnost, a kad je riječ o zaposlenoj osobi, onda se može pristupiti kroz mjere 7, 8 i 9 i podnošenju zahtjeva za opremu radnog mjesta i za pravo na asistenta pomagača u radu. Osobe sa invaliditetom u Crnoj Gori nakon sprovedene reforme ostvarivaće prava na sve vrste materijalnih davanja i usluga na pravedniji, ravnopravniji i jednostavniji način. Ako ovaj projekat bude u potpunosti ostvaren, formirat će se jedinstveno tijelo vještačenja koje će donositi nalaz i mišljenje. Na osnovu tog nalaza i mišljenja će se donositi odgovarajuća rješenja i to će biti jedina komisija pred kojom će se utvrđivati stepen oštećenja ili invalidnosti i vršiti procjena samog invaliditeta multidisciplinarnim pristupom. Znači, neće se to raditi kao do sad po medicinskom modelu, jer mi smo i usvojili i ratifikovali konvenciju o pravima osoba sa invaliditetom i ovaj projekat ima za cilj da se što više približimo modelu ljudskih prava. Iz Ministarstva financija poručuju da je projekat dio ekonomskih reformi Vlade Crne Gore za period od 2021. do 2023. godine, što jasno ukazuje na njegov značaj i posvećenost Vlade Crne Gore pitanju unapređenja prava ljudi sa invaliditetom. Zbog čega je ovaj značaj prepoznat i zbog čega je ovo stavljeno, da kažem, u vrh prioriteta ove vlade? Pa trenutno u Crnoj Gori čak oko 30 komisija sprovodi vještačenja invaliditeta, a da na kraju ipak ne postoji jedinstven stav u određivanju stepena invaliditeta. Mi smo u prethodnom periodu, u zadnjih 6 mjeseci, imali niz sastanaka kako sa svim predstavnicima organizacija osoba sa invaliditetom, tako i pojedinačno sa nekim od njih. I na tim sastancima zaista se pokazalo da je sam postupak vještačenja i utvrđivanja stepena invaliditeta glavni korak i prvi korak koji moramo riješiti da bi ovaj sistem bio pravičniji i da bi naši sugrađani, ljudi sa invaliditetom, imali bolje prilike i kako bi u boljem i pravičnijem društvu uklanjali prepreke koje po novom sistemu i po novoj definiciji invaliditeta koju ćemo uvesti i predstavlja jedinu razliku između njih i nas. Također moram naglasiti da sam svjestan rizika koja ova reforma nosi, ali želim da naglasim opredeljenost Vlade Crne Gore u implementaciji ovog projekta, posebno u dijelu međusobne saradnje resora, kao i adekvatnoj obuci zdravstvenih radnika i motivaciji da se na najboljim ljekarima, specijalistima upravo zasniva ova reforma i da oni budu angažovani i maksimalno uključeni u proces utvrđivanja invaliditeta, i da je to nešto u čemu ću iskreno i sam insistirati. Dragan Tepavčević, koji je socijalni radnik i osoba sa invaliditetom, svjestan je koliko je sistem neprilagođen osobama sa invaliditetom. Za sve što sam radio u životu, morao sam prethodno da prođem neku komisiju. Pa kada sam bio dijete, da bih išao u školu, morao sam da prođem komisiju.
Pa još jedno da bih prešao u Zavod za školovanje i profesionalnu rehabilitaciju. Da ostvarim druga prava, morao sam dva puta da prođem sociolekarske komisije. Kada sam se zaposlio, opet komisije. Znači, ukupno sam prošao 6 komisija, koje svaka na svoj način utvrđuje invaliditet za različite stvari po različitim osnovama. Zato me raduje što će sada jedna komisija biti za sve resore sa novim modelom vještačenja. Svi smo mi svjedoci birokratskih barijera i manjkavosti administracije, ali za osobe sa invaliditetom izazovi su mnogostruko veći. Mislim da je dovoljno ilustrativan podatak da u sistemu za utvrđivanje invaliditeta, a što je osnov za ostvarivanje naših osnovnih prava, čini čak 30 komisija u kojima je angažovano oko 200 saradnika. Svemu tome dodajte sijaset zakona i podzakonskih akata. Mislim da vam je jasnije kroz koji labirint mi prolazimo. Mi pokušavamo da umjesto aktuelnog, trenutno dominantno medicinskog modela, pređemo na model koji bi bio zasnovan više multidisciplinarnom radu, na socijalnom modelu i modelu zasnovan na ljudskim pravima u skladu sa preporukama konvencije. Kao što je Dragan također napomenuo, kompleksnost sistema, nažalost, u svakodnevnom životu dovodi do jako teškog snalaženja ljudi u odlasku od jedne do druge komisije i borbu kroz administrativne barijere. Prvi cilj bi bio uvođenje nove, jedinstvene metodologije za sve resore koji se bave utvrđivanjem invaliditeta, dok je drugi osnovni cilj projekta uvođenje jedinstvenog tijela, odnosno nadamo se da će to biti u obliku Zavoda za utvrđivanje invaliditeta. Nalaz, mišljenje Zavoda važi za ostvarivanje svih prava u svim resorima. Socijalna i dječja zaštita, penzijsko-invalidska zaštita, obrazovanje, boračko-invalidska zaštita i zapošljavanje. Što se tiče resora zdravstva, njihove komisije se uglavnom bave vještačenjem dugotrajnog bolovanja i kao takve neće biti predmet projekta. Tepavčević se nada i da će kompleksna reforma predviđena projektom život osoba sa invaliditetom i njihovih porodica učiniti jednostavnije. Također se nadam i volio bih da kompletno crnogorsko društvo promijeni odnos prema osobama sa invaliditetom. To bi pomoglo i nama da se više angažujemo, da budemo vidljiviji, da se ostvarimo u svom punom potencijalu. Osim sa komisijama, lica sa invaliditetom se bore i sa samim sobom, sa okolinom, sa žaljivim pogledima, izbjegavanjima ili nerazumijevanjem. Ja i mnogi drugi uspijevam u tome, ne uprkos tome, već zbog sebe i svoje budućnosti. Ali i dalje postoje oni koji su omeđeni zidovima svojih stanova i kuća u kojima žive. U Evropskoj uniji smatraju da se osobe s invaliditetom svakodnevno suočavaju sa velikim brojem izazova. Dobijanje podrške od države ne bi trebalo da bude još jedna prepreka u njihovim životima. Zato sistem mora postati bolji, efikasniji, transparentniji i pravičniji. Zbog toga danas pokrećemo ovaj projekat. Predstoji nam puno posla u ovoj oblasti, ali vjerujemo da dugogodišnju situaciju segregacije i isključenosti zajedno možemo pretvoriti u pozitivnu viziju života u zajednici koja omogućava jednakost. Iz UNDP-a smatraju da ne treba podcijeniti značaj projekta za čitavo crnogorsko društvo, iako je prvenstveno usmjeren na osobe sa invaliditetom. Crnogorsko društvo će ići naprijed samo uz dugoročnu inkluziju osoba sa invaliditetom i stvaranje uslova koji će im omogućiti da svoje vještine i sposobnosti primijene i imaju svoju ulogu u društvenom napretku. Reforma treba da im donese bolje mogućnosti za stvaranje prava iz svih aspekata života. Od prava na obrazovanje, na pristup zdravstvenoj zaštiti, na bavljanje politikom, sportom, do prava na zaposlenje.
Ako udružimo snage sa organizacijama civilnog društva, vladom, medijima i međunarodnom zajednicom, možemo biti bliži ispunjenju obećanja da niko neće biti izostavljen. Projekat Reforma sistema utvrđivanja invaliditeta prepoznaje moje mogućnosti, trajaće 3 godine uz finansijsku podršku Evropske unije od 1 milion eura. Sprovodit će ga UNDP u partnerstvu sa organizacijama civilnog društva koje predstavljaju osobe sa invaliditetom, nadležnim ministarstvima i državnim institucijama. Zdravo! Dugo si bez posla? Imaš biznis ideju? Želiš da započneš biznis? Zavod za zapošljavanje nudi od 3 do 7,5 hiljada eura bespovratnih sredstava iz fondova Evropske unije. Prijavi se! Zavod za zapošljavanje Crne Gore objavio je 16. aprila ove godine 3. javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava za samozapošljavanje nezaposlenim licima sa evidencije vrijedan 1,8 miliona eura koji je zatvoren 31. maja. Za program koji se sprovodi uz finansijsku podršku Evropske unije vladalo je veliko interesovanje kod nezaposlenih, posebno na sjeveru države. U svim područnim jedinicama Zavoda za zapošljavanje širom države održavane su informaciono-motivacione radionice za nezaposlena lica u organizaciji Zavoda za zapošljavanje. Interesovanje kod savjetnika za bavljanje biznisom kroz dodjelu bespovratnih sredstava iskazala je 2400 osoba iz Crne Gore. Zahtjev za dodjelu bespovratnih sredstava predalo je njih oko 1000, što je mnogo više nego u prva dva poziva, precizirali su iz zavoda i pojasnili da je najveće interesovanje bilo iz oblasti malih zanata, trgovine, turizma, poljoprivrede, konsulting usluge, ali i IT usluga. Najbrojnije informaciono-motivacijone radionice su održane u područnim jedinicama Podgorice, Nikšić, Bereni i Bijelopolje, a za bavljanje biznisom veliko interesovanje su pokazali i nezaposleni iz ostalih opština u državi. Na trodnevnim radionicama nezaposlene osobe dobile su sve praktične informacije i savjete za počinjanje sopstvenog biznisa. Podsjetimo, bespovratna sredstva koja se finansiraju iz EU fondova iznose od 3 do 7,5 hiljada eura, a pravo na prijavu imali su nezaposleni koji su bili na evidenciji zavoda 4 mjeseca u kontinuitetu na dan objavljivanja poziva, odnosno 16. aprila 2021. godine. Režiser iz Nikšića, Branislav Koćalo, godinama se uspješno bavi foto i video produkcijom i pokrenuo je svoju firmu Mala filmska kuća, koja proizvodi različite dokumentarne, igrane i komercijalne filmske forme, poput muzičkih spotova, kratkih videa ili dokumentarnih filmova. Koćalo u budućnosti ovu firmu vidi kao održivo preduzeće koje počiva na malim mobilnim ekipama koje jednostavno pripremaju različite filmske i televizijske forme. Program grantova za samozapošljavanje sprovodi Zavod za zapošljavanje u saradnji sa Ministarstvom ekonomskog razvoja i Ministarstvom financija i socijalnog staranja. Projekat je dio programa EUCG za zapošljavanje, obrazovanje i socijalnu zaštitu koji se finansira iz predpristupnih fondova Evropske unije. Da pogledamo njegovu priču. Nikšićanin Branislav Koćalo godinama se bavio foto i videoprodukcijom dok nije dobio grant za samozapošljavanje i pokrenuo svoju firmu Mala filmska kuća. S obzirom da sam diplomirani režiser i da sam se bavio režijom cijelog života, iskrsla je mogućnost da mogu da napravim jedan koncept koji je ovako meni odgovara i u čemu se najbolje snalazim. Pokušavamo da napravimo jedan koncept održivog preduzeća u smislu da se može raditi sa vrlo malim mobilnim ekipama koje vrlo jednostavno završavaju mnoge filmske i televizijske formate. Branislav je za sada jedini zaposleni u maloj filmskoj kući. S obzirom da sam završio režiju, dosta toga mogu da radim sam. Nemam potrebu, bavim se i snimanjem, bavim se i montažom, tako da u trenutnim nekim produkcijskim uslovima mogu dosta toga da završim sama. Naravno, od projekta do projekta tu ulaze razne ljudi.
Za ovaj posao neophodna je kvalitetna oprema, koju je Branislav kupio zahvaljujući sredstvima koje mu je dodijelio Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Iako sam naravno bio malo skeptičan da li će to uopšte sve proći i sve to išlo u nekoj onako stihijskoj varijanti da sam bukvalno u mjesec dana napisao sve uz pomoć prijatelja i posložio stvari. Bio sam malo skeptičan da će to uopšte da se pokrene, međutim kad smo počeli da radimo, kad smo ušli u te razgovore, te radionice koje su bile na birovu i to je kasnije potpuno bilo odlično. Posebno mu je značila mentorska podrška kancelarije UNDP-a u Crnoj Gori. Neke stvari oko kojih nisam verziran, da tako kažem, koje ne znam puno, uvijek sam kontaktirao ljude koji su zaposleni u UNDP-u i prosto sam mogao da dobijem informaciju koja mi treba u tom trenutku. U Nikšiću, u kojem živi i radi, nema puno ekipa koje se bave foto i videoprodukcijom, pa Branislav u tome vidi svoju šansu. U praksi nikad nema dovoljno posla u ovoj branši generalno. To su uglavnom projekti koji se moraju tražiti ili koji prosto iskrsnu potrebama klijenta, da li preduzeće koje traži reklamu, da li čovjek koji želi da snimi određeni propagandni film. Znači, to su uglavnom stvari koje se jure. Svjestan je da opstanak firme zavisi od toga koliko se on angažuje. U narednom periodu je zacrtano prosto da opstanemo na tržištu. Da bismo opstali na tržištu, potrebno je naravno da se dođe do određenih projekata. To je nekih, recimo, bez naravno prejudiciranja koliko će posle biti i šta će se dešavati. Potrebno je recimo nekoliko projekata godišnje da se uradi da bi sam biznis opstao. E sad, to će biti vrlo izazovno u ovom periodu, ali prosto idemo dan za dan, mjesec za mjesec, pa gledamo kako se otvara situacija, prate se konkursi, naravno. Očekujemo da će biti bolje i to je to. Svima koji su nezaposleni, a imaju ideju za biznis, Branislav poručuje da ne propuste subvencije za samozapošljavanje. Ako znate šta volite da radite, uskočite i plivajte. Možda ćete se u početku daviti, možda ćete ići protiv talasa ili će vam se činiti da je nemoguće, ali prosto takav je život i takav je posao. Na kraju krajeva prosto morate ući u to da biste vidjeli kako izgleda. Zdravo. Dugo si bez posla. Imaš biznis ideju? Želiš da započneš biznis? Zavod za zapošljavanje nudi od 3 do 7,5 hiljada eura bespovratnih sredstava iz fondova Evropske unije. Prijavi se. Bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Sve ove, ali i aktuelne informacije možete pronaći na sajtu Zavoda ili na njihovoj Facebook stranici koje vidite na našim ekranima. Do gledanja i novih informacija iz Zavoda. Prijatno. Informisanje. Savjetovanje. Posredovanje. Obuka. Osposobljavanje. Samozapošljavanje. Putokaz. Do posla za vas.